U osnovnim i srednjim školama koje su članice četiri reprezentativna sindikata obrazovanja sutra neće biti održani prvi časovi u prijepodnevnoj i poslijepodnevnoj smjeni, što je akcija upozorenja prosvetnih radnika koji su nezadovoljni povećanjem plata od 9%. Štrajk upozorenja organizirat će Unija sindikata prosvetnih radnika, Nezavisnost, Sindikat obrazovanja Srbije i Sindikat radnika u prosvjeti Srbije. Predsjednica USPR-a Jasna Janković rekla je za agenciju Beta da su nekoliko mjeseci sindikati bili uključeni u pregovore sa vladom u vezi sa platnim razredima, ali su preko medija čuli da se ta njihova dugomjesečna borba, kako kaže, izjalovila. Ona je najavila da će 11. decembra biti skraćeni časovi na 30 minuta, a ispred vlade bit će održan protest prosvjetnih radnika, jer, kako je navela, sa ministrima su pregovarali, pa je vlada prava adresa. Pregovarali smo sa tri ministra iz vlade Republike Srbije, ministrom financija Sinišom Malim, ministrom za državnu upravu, lokalnu samoupravu Brankom Ružićem, ministrom prosvete, nauke i tehnološkog razvoja Mladenom Šarčevićem. Pregovarali smo time preko ta tri ministra sa vladom Republike Srbije, a u isto vreme, negde od polovine septembra pa čini mi se do početka oktobra, u Srbiji je bila delegacija MMF-a, pa smo tako preko Ministarstva financija imali uvid u to šta se dešava na pregovorima sa MMF-om. I sve je to nekako završeno i realizovano kroz jedno saopštenje vlade izdato 4. oktobra, da je vlada konačno odlučila da sa reči pređe na dela, da sa onoga da je obrazovanje najvažnije zaista i stavi u procente, da će naredne 2,5 do 3 godine plate kroz platne razrede u obrazovanju biti oko 35 do 36% veće. U isto vrijeme sindikat Sloga saopštio je da je nezadovoljan povećanjem plate od 7% za vaspitače predškolskog obrazovanja i pozvao ministra prosvete, nauke i tehnološkog razvoja Mladena Šarčevića da, kako kažu, ispuni svoje obećanje i predškolsko obrazovanje vrati u obrazovnu djelatnost i u budžet Srbije.